Drame Jeana Paula Sartra, Tennessee Williamsa, Irvina Shawa, Viktora Hugoa, Waltera Gauera teško prelaze rampu i desetkuju gledalište. Već dobro zagrejana i naviknuta na zabavni, komični, karuselski teatar, publika, najčešće sredovečnih ljudi, preskače i moderni i pokačto mondenski repertoar. Insistiranje Prodanovićeve na modernoj dramskoj literaturi kao delu njenog umetničkog prosedea povlačilo je za sobom latentni sukob stare i nove pozorišne garde kako u samoj kući, tako i u gradu. Pored Borjane Prodanović režiraju i Bora Mihajlović, Leka Bošnjanac, Dušan Životić, Dušan Rodić i Dušan Dobrović. Pokušaj da se publika vrati u teatar učinjen je kroz postavljanje na repertoar popularnih komada, ali je to imalo mali efekat, a postavilo hamletovsko pitanje biti ili ne biti. Godine 1956. 1. maja svečano je obeležena 10-godišnjica rada pozorišta, a na repertoaru su Davičova pesma, Crveno i plavo u dugi Waltera Bauera, Suđenje Mary Dagan u režiji Borjane Prodanović i Mirni ljudi Irvina Shawa u režiji Aleksandra Đorđevića. Bora Mihajlović režira Budakovo klupko i Sterijinu Lažu i paralažu, a Dušan Životić Nušićev put oko sveta i Kad naiđu deca Andre Rusena. Počinje lančano zatvaranje, zamrzavanje pozorišnih kuća po zemlji Srbiji. Jedan neodmereni i neodgovorni dekret koji je preko noći ugasio pozorišta u Pančevu, Smederevu, Prokuplju, Požarevcu, Čačku, Pirotu, Vranju, Kosovskoj i Sremskoj Mitrovici, sa dramatskim usporenjem stiže u staru pozorišnu varoš, Kruševac pod Bagdalom. Iako brod očigledno tone, Borjana Prodanović i Dragan Ćirović ostaju na komandnom mostu. Na izvestan način Labudova pesma Gradskog narodnog pozorišta dogodila se 3. februara 1957. godine, kada je održana jugoslovenska premijera Koktovog komada Pisaća mašina u režiji Borjane Prodanović. Svoju 11. sezonu pozorište počinje premijerom Henrya Jamesa Washington Square 16 u režiji Borjane Prodanović. Bora Mihajlović režira Brendonov komad Karlova tetka i Sumnjivo lice Nušića, a Aleksandar Pavlović, Leka Bošnjanac, Ulične svirače Paula Šuraka. Međutim, na osnovu zakona o narodnim odborima i opšteg zakona o pozorištu, Narodni odbor Sreza Kruševac ipak 4. marta 1959. godine donosi odluku o ukidanju Gradskog narodnog pozorišta u Kruševcu. Poslednja premijera bila je drama Marije Ivanovne Rudari u režiji Leke Bošnjanca, a izvedena je 20. aprila 1959. godine. Oproštajne predstave u Kruševcu igrane su 6. i 7. juna 1959. I to Ćopićev Nikoletina Bursać i Blumenthal Kolburgova Kod belog konja. Za ovih 13 godina pozorište igralo 1908 predstava pred oko 700.000 gledalaca. Za današnje prilike neverovatan je podatak da je svaka sezona imala između 10 i 15 premijera. 60. godina ceo Kruševac je veliko gradilište. Njegova glavna ulica ustupa mesto modernim češljevima, kockama i leptirima. Stari Kruševljani su rado dočekali preporod, a ipak sa tugom misle na Hotel Pariz, na Louvre, Top, na Takovo, Gladstone, Beograd. Pozorišni ljudi i entuzijasti okupili su se najpre u kulturno-umetničkom društvu Abrašević, ostvarivši značajan uspeh predstavom Roberta Tomasa Klopka za bespomoćnog čoveka, koju režira Dejan Mijač, tada vojnik u Kruševcu. Međutim, Abrašević ostaje bez scene, jer se u zgradu pozorišta useljava bioskop. Kulturno-propagandni centar koji radi pri Srezu Kruševac osniva 1961. godine poluprofesionalno pozorište koje realizuje samo jednu premijeru, Večiti student Zorana Đorđevića u režiji Aleksandra Đorđevića. Igraju stari pozorišni zanesenjaci Dragoje Skrnjik, Bora Mihajlović, Cica i Mića Radosavljević, Miomir Ristović, Anastas Nešić, Milan Knežević. Tu su i Katarina Đorđević, Milisav Jakšić, Zdravko Lukić, Moma Pajić,
Doma Matić i mnogi drugi. Neki su ostali u pozorištu, a mnoge će život odvesti sasvim drugim putevima. Ostaju samo uspomene i požuteli plakati, fotografije. Pozorište se gasi zajedno sa ukidanjem sreza, da bi, poput Feniksa, oživelo već sledeće, 1962. godine, u okviru Centra za kulturu pri Radničkom univerzitetu. Temelj za buduće i sadašnje Kruševačko pozorište postavljen je formiranjem Centra za kulturu. Inicijatori su, kako predsjednici Skupštine opštine Milan Gajić i Slobodan Jovanović, tako i direktori Radničkog univerziteta Slobodan Nikolić i Sveta Ljubisavljević. Profesionalni kadar centra čine pozorišni zaljubljenici i glumci Momir Bradić, upravnik, i saradnici Ljiljana Lukić, Živadin Lukić, Andreja Zlatić, Milorad Đorgović, Ana Kulik, Milan Kostović, Bora Dumbović i brojni spoljni saradnici. Prvi projekt centra bio je komad Duboko je korenje Dekoa u režiji Milana Puzića, a igrali su Momir Bradić, Persida Žujković, Ljiljana Lukić, Bora Mihajlović, Leka Bošnjanac. Ne zaboravlja se ni popularni repertoar. Miroslav Petrović režira Nušićev Beograd nekad i sad, a Bora Mihajlović gospođu ministarku koju igra Rada Savićević, a povremeno u naslovnoj ulozi gostuje Ljubinka Bobić. Kada su povodom oktobarskih svečanosti ustanovljeni pozorišni dani, obavezan je kolaž, prozivka zavičajnih umetnika Miodraga Petrovića Čkalje, Miroslava Petrovića, Đuze Stojiljkovića, Bate Paskaljevića, Milana Puzića, Olgice Stanisavljević, Rade Savićević, Zorice Stefanović, Taška Načića, Sime Krstovića, Dare Stojiljković i Mime Vuković-Kurić. Organizuju se gostovanja po okolnim mestima, a u isto vreme se radi na adaptiranju zgrade pozorišta u Domu trgovačke omladine po projektu arhitekte Predraga Vrtovšeka uz pomoć opštine i privrede. Pri centru radi omladinski dramski studio koji vodi Milorad Đorgović, a predavači su Bora Mihajlović i gostujući reditelji. Odlukom Saveta Radničkog univerziteta, uz saglasnost Skupštine opštine Kruševac, izdvojeno je i osamostaljeno Kruševačko pozorište, a 24. januara 1969. upisano je u registar Okružnog privrednog suda u Kragujevcu. Njegov prvi upravnik bio je Momir Bradić. Prva sezona je u znaku režije Bore Mihajlovića i Vlaste Radovanovića, a naročito režije Milana Puzića koji postavlja Most na Moravi Ivana Pudla, Fejdov Idem u lov i Skribov Rat žena. Kao gosti igraju Slavka Jerinić i Mihajlo Viktorović. Na susretima Joakim Vujić u Zaječaru 1972. godine Kruševačko pozorište skreće na sebe pažnju pozorišne javnosti predstavom Kolomba u režiji Mihajla Viktorovića, osvojivši 3 nagrade. Pozorište je dalo veliki doprinos obeležavanju 6 vekova grada predstavama Smrt majke Jugovića Ive Vojnovića, Olivera Petra Petrovića Pecije i Knez Lazar Zvonimira Kostića, koje je kao svojevrsnu scensku trilogiju postavio Vlasta Radovanović. 70. godina izdvajaju se predstave Hleb, ljubav i ostalo Skraničinija i Tarabuzija u režiji Gradimira Mirkovića, zatim Brešanova predstava Hamlet u selu Mrduša Donja u režiji Ljube Miloševića, pa dejstvo Gama zraka na sablasne nevene Pola Zindela u režiji Rajka Radojkovića i druge. Svečanosti slobode su značajne kako za Kruševačko pozorište, tako i za kruševačku publiku. Gostovanje velikih ansambala i značajnih predstava uticalo je da pozorište 1973. izvede Jastru Dragoslave Šaulić u režiji Jovana Bate Putnika. Ova režija otvorila je plodnu saradnju između Putnika i pozorišta, koja je rezultirala značajnim predstavama po delima Dostojevskog. Hronika o marmeladovima je na susretima Joakim Vujić u Nišu 1974. ovenčana sa 7 nagrada i proglašena za najbolju predstavu festivala.
a naredne godine u Užicu njetočkanje Zvanova je odnela 4 nagrade. Godine 1976. u Kruševačko pozorište dolazi reditelj Primož Bebler sa svojom diplomskom predstavom Čudo u Šarganu Ljubomira Simovića, a upravnik pozorišta je Budimir Stefanović. Primož Bebler je od 1976. do 1978. godine kao umetnički rukovodilac postavio Leteću družinu Kraljevića Marka i Kamen za podglavu Milice Novković. Posle Putnika i Beblera pozorište ulazi u težak period. Izdvajaju se režije Dragoslava Todorovića, Sablja Dimiskija i Arsenik iz Stare Čipke, sa kojom učestvuje na Joakimu 1980. godine, a nagradu dobija Tomislav Trifunović. 80. godine su ponovo u znaku Jovana Putnika, koji 81. postavlja na scenu Lorkin Dom Bernarde Albe i Krležinu dramu u Logoru, a sledeće Borinu Koštanu, Sterinog Kirjanju i Snežanu i 7 patuljaka, kojom je ponovo oživljena scena za decu. Posljednja Putnikova režija u Kruševačkom pozorištu je Krotka Dostojevskog. Režijom Gogoljeve ženidbe februara 1982. i Kosmačevom baladom o trubi i oblaku na Slobodištu iste godine kruševačkoj publici se predstavio reditelj Nebojša Bradić. Kao stalni reditelj i umetnički rukovodilac ansambla narednih godina režira savremene, pretežno domaće tekstove, često istovremeno sa njihovim praizvođenjima na beogradskim scenama. Predstavama Obešenjak ili Doviđenja druže doviđenja Borisava Pekića, Popovićevim Mrešćenjem Šarana, Kovačevićevim Balkanskim špijunom, Pavlovićevom šovinističkom farsom koja triumfuje na susretima Joakim Vujić i na danima komedije, Bradić otvara Kruševačko pozorište za aktuelna pozorišna i društvena zbivanja. U istom periodu u pozorištu režiraju Oliver Viktorović Šovog vojnika od čokolade, Miomir Stamenković Levinovu klopku i Kaporov kraj vikenda, Dragan Jakovljević Nušićevu Ožalošćenu porodicu, a na sceni za decu Mima i Bana Janković postavljaju Pinokija, Kako su postale ružne reči i Nušićevu autobiografiju. Primož Bebler Pavlovićevu Braću po oružju, Vlasta Radovanović Brešanovu predstavu Hamlet u selu Mrduša Donja. Upravnik pozorišta je Životije Živanović. Kruševac krajem 20. veka i ovog milenijuma ima preko 100.000 stanovnika. Najopevaniji grad srpskog narodnog eposa odavno nije parohijalni Šareni Šanac. Iz tog skrovitog mesta na videlo je izašla snažna i moderna privreda sa blizu 50.000 radnika. Moćna hemijska, metalska, prerađivačka i prehrambena industrija, kao i privatno preduzetništvo. Kruševački privredni i agrarni fenomen odrazio se na sveopšti život grada, koji paralelno rešava svoje vitalne interese. Ćelijsko jezero i modernu fabriku vode, urbanizovana seoska naselja, zaobilaznice oko grada, savremenu bolnicu, sportske komplekse, stadion i bazene. Demetropolizaciju kulture ostvaruju muzej, pozorište, Bagdala, Narodna biblioteka, kulturni centar. Informativni sistem ima više društvenih i privatnih glasila i TV kuća, a Pobeda, kao najstarija,
rasla je zajedno sa pozorištem, beležeći iz sezone u sezonu svaki njegov korak na svojim stranicama, radiotalasima i TV ekranu. Obrazovni sistem obuhvata izuzetno razvijenu mrežu osnovnog, srednjeg, višeg i visokog obrazovanja. Kruševac je grad slobodišta, mesta gde se objašnjava ideja slobode, ali i mirotvorstva, mesta gde se objašnjava ideja mira. Kao nosilac medalje mira i povelje mira Organizacije Ujedinjenih nacija, Kruševac je domaćin velike mirotvorne porodice svetskih gradova koji nose obeležje vesnika mira. Povodom obeležavanja 6 vekova od kosovskog boja, Kruševačko pozorište priprema predstavu Lazar, veliki knez Zvonimira Kostića u režiji Nebojše Bradića, koja je premijerno izvedena na Slobodištu 29. juna. Ansambl Kruševačkog pozorišta Ljiljana Toković, Andreja Zlatić, Dušan Duka Jovanović, Milija Vuković, Ljiljana Đoković-Simonović, Dušan Dula Jovanović, Zoran Miković, Nebojša Vranić, Dragan Marinković, biće pojačan gostima. To su Branislav Ciga Jerinić, Maja Dimitrijević, Miroslav Petrović, Božidar Savićević, Lepomir Ivković, Mihajlo Viktorović, Zoran Karajić, Momir Bradić i brojni amateri i statisti. U radioverziji drame začuo se i glas 92-godišnjeg Bore Mihajlovića. Neuslovan scenski prostor i malobrojan ansambl diktiraju kamerne forme. U okviru teatra zaživela je mala scena koja nosi ime Jovana Putnika upravo zato što je on bio njen zagovornik. Osnovni zadatak upravnika Milanke Milosavljević i celog kolektiva je da dobiju podršku grada za renoviranje zgrade. Ponovno renoviranje počinje 1990. Tome je svakako doprineo i veliki uspeh predstave Draga Jelena Sergejevna, koja je na susretima Joakim Vujić u Šapcu osvojila 4 nagrade. Godine 1989. u pozorištu na maloj i velikoj sceni paralelno rade Branislava Stefanović duodramu Mira Gavrana, Ljubavi Đorđa Vašingtona i Dragan Petrović, Sirote male Hrčke Gordana Mihića. A početkom 1990. Miomir Stamenković režira praizvedbu teksta Stevana Koprivice Deveta defanziva. Radovi na rekonstrukciji pozorišta biće deo scenografije Nikiti Milivojeviću za duodramu Davida Memeta Život u teatru. Obnovljeno zdanje teatra otvoreno je 28. juna 1991. godine. Projektanti adaptacije bili su arhitekti Zorica Đurović i Miroslav Bićanin, a sredstva je obezbedila Skupština opštine Kruševac u saradnji sa privredom grada. Ove zastavice proklete sa crkom i čekićem, jer menjaju, prošle je i sad su Nemci ušli. Bravo! Upravnik pozorišta Nebojša Bradić postavio je prvu predstavu na novoj sceni, Generali ili Srodstvo po oružju, u kojoj gostuje Vlastimir Đuza Stojiljković, a premijer je prisustvovao i pisac Borisav Pekić. Predstava je dobila nagrade na slobodarskim svečanostima u Mladenovcu iste godine i izvedena na Sterijnom pozorju 92. A pozorišni kritičari su je uvrstili u 12 najboljih predstava u sezoni 1991-92. Ja sam preživljavao slične krize. Ljiljana Toković, koja je ceo svoj glumački talenat i vek ugradila u temelje Kruševačkog pozorišta, osvajajući brojne i značajne nagrade, zaigraće na obnovljenoj sceni svoga teatra monodramu Jefimija. Kad car Dušan krete u obilazak Svete Gore, moj otac beše s njim u pratnji.